Sporazum kojim se reguliše finansiranje čuvara šume u Tuzlanskom kantonu ove godine potpisan je sa određenim zakašnjenjem, a razlog je donošenje budžeta u martu, a nakon toga programa utroška namjenskih sredstava. Naime, poslovi zaštite i čuvanje šuma preneseni su na javno preduzeće šume Tuzlanskog kantona, dok novac za plaće i naknade radnika angažovanih na tim poslovima osigurava Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, odnosno kantonalna uprava za šumarstvo. Član 60, čini mi se, zakon reguliše zakon o šuma, te kada reguliše na koji način možemo pristupiti potpisivanju ovog sporazuma ukoliko nismo primili te čuvare u kantonalnu upravu za šume. U narednom periodu mi ćemo razmotriti te opcije i ono što je zakon rekao da primimo te ljude tamo i da funkcionišemo na taj način, znači po direktnu kontrolu ministarstva, odnosno kantonalnu upravu za šume. Čuvanje šuma u državnom vlasništvu kao i obavljanje stručnih poslova u privatnim šumama u nadležnosti je kantonalne uprave za šumarstvo. Bilo je puno nekakvih lomnih momenata u ovih 15 godina po pitanju zakonske regulative koja je znala da bude nedorečena i jednostavno je nije dozvoljavala da mi napravimo takvu reformu u ovoj oblasti, jer radi se o nekih 100 izvršilaca koji bi trebali iz preduzeća da pređu u kantonalnu upravu. Bez obzira što je ovogodišnji sporazum potpisan u avgustu, poslovi nadzora šuma obavljani su u kontinuitetu. Ti ugovorni odnosi su regulisani da su čuvari šuma u javnom preduzeću, a da u visini, jel, kako je malo prije ministar rekao, da su finansiraju kantonalnu upravu za šumarstvo, odnosno ministarstvo. Već je osmi mjesec kako nismo još potpisali ovaj sporazum, a javno preduzeće finansira iz svojih sredstava čuvarsku službu. Tako da nam je ovo do sada otežavalo rad u šumarstvu, finansirali smo čuvarsku službu. U javnom preduzeću Šume Tuzlanskog kantona navode da su za finansiranje rada čuvarske službe u ovoj godini iz vlastitih sredstava izdvojili oko milion maraka.